Hrvatska je dobila prvi akademis namijenjen praksi učenika ugostiteljske struke. Nakon prakse u ovom objektu poslodavci će dobiti gotovog radnika. Zagorska hiža, seljačka buna, neandertalac, zagorski bregi, Eno Zagorje, dvorac, zelenjak, izvor, obrtnik, etno Zagorje i kajkavski miks nazivi su 11 zagorskih atrakcija u kojima se od sada može prespavati. Naime, upravo ovim prepoznatljivostima Zagorja nazvana je svaka od 11 luksuzno uređenih soba novog akademisa, udaljenog samo pola sata od Zagreba. U Zaboku, tik uz novo uređenu i suvremeno opremljenu srednju školu, regionalni centar kompetentnosti u ugostiteljstvu i turizmu. Smjestila se sjajna priča, prva takva u Hrvatskoj. Hrvatska trenutno ima 25 regionalnih centara kompetentnosti, a mi smo jedan od 6 u sektoru turizma. No, ponosni smo da smo ipak prvi koji su ostvarili svoj akademis hotelskog tipa koji je namijenjen učenju temeljenom na radu i praktičnoj nastavi učenika srednje škole, rekla je voditeljica akademisa Veronika Kolman. Objekt je to u kojem može stati do 40 gostiju u kojem je moguće izabrati jednu od 9 hotelskih soba s 3 te po jednu s 4 i 5 zvjezdica. Jesti u restoranu u kojoj hrana dolazi iz vrhunski opremljene kuhinje i stručnih ruku iskusnih kuhara i konobara, ali i ono najzanimljivije u ovom objektu. Na recepciji, u restoranu, u kuhinji ili sobi dočekat će vas i poslužiti učenici. Neki od više od 500 polaznika Zabočke srednje škole, koji su se prijavili i bili odabrani odrađivati praksu u ovom novo otvorenom akademisu. Naša škola ima 2 jedinstvena eksperimentalna programa koja smo pokrenuli prvi u Hrvatskoj. Njihova izrada financirana je EU sredstvima, a nastala su na temelju suradnje s poduzetnicima iz sektora turizma i ugostiteljstva. Program Pomoćni ugostitelj namijenjen je i za učenike s teškoćama u razvoju, a naša škola je i u potpunosti prilagođena njihovim potrebama, objasnila je Kolman. Akademis je gradu Zaboku, ali i Krapinsko-zagorskoj županiji donio dodatnu ponudu, budući da ovom dijelu Hrvatske ne nedostaje smještajnih kapaciteta, pogotovo za goste na proputovanju.